Poštovane dame i gospodo, uvaženi predstavnici medija, dobrodošli na naš pres povodom najave Festivala nauke i inovacija 2025. Veliko mi je zadovoljstvo što danas mogu sa svojim dragim kolegama da najavim Festival nauke i inovacija koji će se održati u periodu od 24. do 26. septembra. Pored mene, kao predstavnika Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija, su tu također i gospodin Ivan Šoć, osnivač Five grupe, profesor dr. Radoje Vujadinović, dekan Mašinskog fakulteta i predstavnik Univerziteta Crne Gore, kao i gospođa Jelka Čvorović, predstavnica Tehnopolisa. Festival nauke i inovacija zapravo postoji i prepoznat u Ministarstvu prosvjete, nauke i inovacija kao centralni događaj koji nas zajedno sve podsjeća koliko su zapravo nauka i inovacije značajne za naše društvo. Ovogodišnji slogan festivala, Znanje u centru pažnje, najbolje oslikava našu misiju, a to je da znanje zaista želimo da bude dostupno svima i da inspiriše i postiče mlade ljude da se bave naukom, istraživanjem i inovacijama. Festival je ove godine koncipiran u formi EXPO formata kroz dvije glavne tematske cjeline, a to su inovacije i tehnologije za budućnost i nauka kao pokretač inovacija. Biće to prilika da javnost na veoma atraktivan i interaktivan način bude upoznata kako to inovativna rješenja dostižu velike vidike, kako nauka doprinosi tome i kakva su to dostignuća svih naših naučnika i inovatora. Ali, pored ovih izložbi koje će se održati u Expo zoni, također smo željeli da otvorimo i vrata laboratorijama širom Crne Gore, kako bi naša djeca, mladi ljudi, studenti, srednjoškolci i osnovci, kao i svi zainteresovani, mogli zapravo da znaju kako to nauka diše u svom pravom okruženju uz eksperimente i iskusne istraživače. Pored toga imamo i brojne radionice i predavanja koji su namijenjeni najviše srednjoškolcima, studentima i mladim istraživačima, a i brojne druge aktivnosti koje su pažljivo osmišljene da nauku predstave kao uzbudljivo i inspirativno putovanje. Cijeli program ovogodišnjeg festivala biće dostupan na našem sajtu naukainovacije.com, gdje svi zainteresovani mogu dobiti detaljnije i bliže informacije o svakom događaju koji će biti organizovan u sklopu festivala. Posebno bih željela ovdje da naglasim značaj organizovanih posjeta škola koje smo ove godine obezbijedili, jer zaista želimo da što više učenika i što više djece budu dio ovog zaista jednog praznika znanja. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacije je kroz konkurs za sufinansiranje projekata promocije nauke i inovacija obezbijedilo podršku za realizaciju centralnih segmenata festivala, potvrđujući time da smo zaista posvećeni tome da istraživanje i nauku prikažemo društvu i da ono bude dostupno svima. Očekujemo da će ovogodišnji festival okupiti 1000 posjetilaca i ponuditi iskustvo koje će nas sve zajedno podsjetiti da vrijednost znanja i istraživanja nema cijenu. To je zapravo i smisao ovog festivala. Zapravo znamo da je znanje jedini resurs, odnosno bogatstvo koje se umnožava dijeljenjem. Zato neka nas ovaj festival podsjeti da znanje i nauka ne pripadaju samo školama, ne pripadaju samo laboratorijama ili univerzitetima, već pripadaju svima nama i dio su svih nas. Stavljajući znanje u centar pažnje, mi u centar stavljamo i mlade, stavljamo našu budućnost, ali i vjeru da Crna Gora može napredovati snagom ideja i istraživanja. Stoga želim da pozovem sve zainteresovane, posebno učenike, studente i mlade da nam se pridruže od 24. do 26. septembra i da osjete pravi duh festivala. Vjerujem da će svako pronaći nešto što će ga inspirisati i što će mu pomoći da u buduće sazna nova iskustva i vrši nova istraživanja. Hvala.